Milosrdni Samarijanac iz Evanđelja po Luki. Ali hoteći se opravdati, reče on Isusu: A tko je moj bližnji? Isus prihvati i reče: Čovjek neki silazio iz Jeruzalema u Jerihon. Upao među razbojnike, koji ga svukoše i izraniše. Pa odoše, ostavivši ga polumrtva. Slučajno je onim putem silazio neki svećenik. Vidje ga i zaobiđe. A tako i Levit, prolazeći onuda, vidje ga i zaobiđe. Neki Samarijanac putujući dođe do njega, vidje ga, sažali se, pa mu pristupi i povije rane, zalivši ih uljem i vinom. Zatim ga posadi na svoje živinče, odvede ga u gostinjac i pobrinu se za nj. Sutradan izvadi 2 denara, dade ih gostioničaru i reče: Pobrini se za njega, ako što više potrošiš, isplatit ću ti kad se budem vraćao. Što ti se čini? Koji je od ove trojice bio bližnji onomu koji je upao među razbojnike? On odgovori: Onaj koji mu iskaza milosrđe. Na to mu reče Isus: Idi pa i ti čini tako.